Dan Evroregije je praznik međuregionalne, dobrosusedske saradnje, zajedništva, istakao je Balint Juhas, predsjednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, na današnjoj svečanosti otvaranja granica na tromeđi Srbije, Mađarske i Rumunije u organizaciji Evroregije Dunav-Kriš-Moriš-Tisa. Tradicionalna svečanost priređena je na tački susretanja granica uz prisustvo predstavnika regionalne saradnje DKMT. Tradicionalna svečanost otvaranja granica na tromeđi Srbije, Mađarske i Rumunije predstavlja potvrdu dugogodišnje saradnje i prijateljskih odnosa tri susedne zemlje i svojevrsni praznik evroregionalne saradnje. Jedan od konkretnih rezultata jeste ovaj granični prelaz koji poboljšava život ljudi u pograničnom području, povećava mobilnost, utiče na ekonomski razvoj. Naš zajednički cilj da utičemo u pozitivnom smislu na život 5 miliona ljudi koji žive u evroregiji, na tome ćemo raditi i u buduće. Bolje i jednostavnije komunikacija građana tri države, infrastrukturno povezivanje, saradnje u oblasti privrede, kulture, turizma samo su neke od prednosti regionalne saradnje u okviru DKMT-a, a realizacija zajedničkih projekata doprinosi bržem i boljem ekonomskom razvoju regije. Sada je aktualan projekat povezivanja Temišvara sa Suboticom, a trasa tog puta povezala bi čitav sever Vojvodine, u kojoj je nekada bila najrazvijenija i mreža železnica u Evropi. U važne projekte spada izgradnja mosta na Morišu, koji će rasteretiti prevoz robe. Saradnja u okviru Evroregije DKMT je primer dobre saradnje za ostale regije i delove Mađarske, jer se kroz tu saradnju ostvaruju važni ekonomski projekti, otvaraju granični prelazi sa obraćajnice, a infrastrukturno povezivanje uslov je za dalji razvoj pograničnih oblasti. Ovo su mesta na kojima se otvaraju i granice i srca. U okviru programa organizovana je kroz trka u kojoj su učestvovali učenici iz pograničnih mesta sve tri države. Nakon svečanosti na tromeđi, u rumunskoj županiji Timiš organizovana je sednica Generalne skupštine DKMT-a.